Ekologija je u razvijenim zemljama nauka koja je ne samo priznata, već i primenjiva. I kod nas se o ekologiji generalno često govori, ali ona tek treba da dostigne neki viši zadovoljavajući nivo. A na Tehničkom fakultetu u Boru održava se konferencija o ekološkom menadžmentu. Tim povodom gosti budilice su profesor dr. Dragana Živković, prodekan za naučno-istraživački rad i međunarodnu saradnju. Zatim sa nama je i profesor dr. i rukovodilac projekta Rešica mreža, Petar Šulte. Tu je sa nama i Kai Šlachter, naučni saradnik sa Univerziteta u Triru i docent dr. Đorđe Nikolić. Dobro jutro, dobrodošli u Budilicu. Dobro jutro. Odmah ćemo na samom početku, Dragana, o malo istorijatu ovog skupa. Pa ovako, nama je izuzetno drago da smo eto jutros u ovako proširenom sastavu ovde sa vama, zajedno sa našim kolegama iz Nemačke. Radi se o jednom skupu koji je najmlađi skup koji naš fakultet organizuje, koji je pokrenut 2011. godine. To je MFM, takozvani, skraćenice ili Environmental and Materials Flow Management, što bi mi ovako u prevodu rekli, simpozijum o ekološkom menadžmentu i upravljanju tokovima materijala. Ovaj skup je interesantan po tome što ga naš fakultet organizuje sa još dve partnerske institucije. Dakle, od samog starta mi smo krenuli da to radimo sa kolegama iz Nemačke, sa Umwelt kampusa iz Birkenfelda, to je Univerzitet u Triru, i sa kolegama sa Univerziteta u Zenici, sa Mašinskim fakultetom Univerziteta u Zenici iz Bosne i Hercegovine, tako da ovaj skup, dakle, svake godine se održava u drugoj državi. Prvi je bio kod nas u Zaječaru pre 3 godine, zatim je bio 2012. u Zenici, pa onda 2013. smo bili prošle godine u Birkenfeldu u Nemačkoj i eto sad je opet došao red na nas. I to je povod, dakle, zašto su i kolege sa nama, kolega sa Univerziteta u Triru, Kai Šlachter, i profesor Šulte, Petar Šulte, koji je rukovodilac Rešica mreže, a to je jedna od naših uspešnih akademskih mreža koje postoje na našem fakultetu. Znači, pa evo da pitamo odmah i profesora, koliko je zadovoljan uopšte saradnjom sa ljudima sa Tehničkog fakulteta i da nam predstavi ukratko taj projekt. There is a question about the Rešica network, in short, and are you satisfied with the collaboration with our faculty and the partners in the network? About 6 years ago, I had the idea to bring together universities from Southeast Europe to work together, on the fields of entrepreneurship and innovation. Professors and students. Students are very important for cooperation. Pre 6 godina, dakle, se došlo na ideju pod okriljem, to profesor nije rekao, ali ja ću reći, pošto ovaj projekat finansiran od Nemačke, DAD finansira ceo ovaj projekat. Znači, radi se o saradnji između Nemačke i zemalja jugoistočne Evrope. I pre 6 godina, 2008. godine, pokrenut je ovaj projekat i ova mreža koja jako uspešno radi i okuplja, znači, u polju inovacije i preduzetništva veliki broj univerziteta širom Balkana i Nemačku. No, we are together all countries of Southeast Europe and 3 of Germany, 3 universities, and it is wonderful to see students to work together in international intercultural groups to solve problems using the knowledge of university. Da, verovatno je i lakše kada se sarađuje i lakše kada se razmenjuje iskustva. Naravno. Vi ćete prevesti, naravno, iz Bugara. Da, prevešću. Znači, profesor kaže da je izuzetno lepo i zadovoljstvo je učestvovati u okviru ove mreže, zato što tu veliki broj studenta, znači tu su 3 nemačka univerziteta i univerziteti širom Balkana, ja ću spomenuti to, I will say about what university, which universities from the Southeast Europe, znači iz Bugarske, iz Rumunije, Srbija, Slovenija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Albanija, Crna Gora, znači to je cela jedna ekipa, veliki broj univerziteta koji izuzetno lepo sarađuju, to je veliki broj različitih workshopova tokom godine, jedan divan plodonosan rad, ali eto rad u okviru koga se rađaju ovakve neke naučne stvari, tipa ovog sastanka, ovog simpozijuma, jer su sva 3 univerziteta koji učestvuju na ovom simpozijumu u stvari članovi Rešica mreže. Da, da pitamo nešto i docenta doktora Đorđa Nikolića, njemu ne treba prevodilac. Dobro, ja ću ukratko prvo da se zahvalim na pozivu.
i da kažem par rečenica vezano za samu organizaciju. Dakle, skup kreće danas registracijom učesnika, već sutra krećemo sa radom, znači sa sesijama. Znači, simpozijum traje od 31. oktobra do 2. novembra i planirali smo aktivnosti, znači, koje su vezane za ovaj simpozijum u smislu pokrivanja svih ovih tematskih jedinica vezano za ekološki menadžment, tokove materijala. Tako da ove godine imamo stvarno zadovoljavajući broj prijavljenih radova, znači imamo nekih desetak zemalja odakle dolaze učesnici, dakle tu su i partneri iz Nemačke, Bosne, jel tako, imamo učesnike iz bivših zemalja naše Jugoslavije, tako da smo mi i ove godine zadovoljni što se tiče broja učesnika i naravno broja radova koji su do sada pristigli. Da. Imali još vremena za predavanje radova i prijavljivanje ili? Pa ne, rok je bio završen. Tačno preciziran, tako da smo taj deo završili, ali mi smo, kažem, zadovoljni kao i organizatori. I ovim sadašnjim brojem. Da. Da. I još Kai Schlachter nam nešto kaže, naučni saradnik sa Univerziteta u Triru. Koliko je on zadovoljan sa radnjom i šta za njih tamo znači ovako jedno iskustvo? About the collaboration and what does it mean, for example, University of Trier, yes, to have such a collaboration? So to analyze the latent needs of the society, for us it is important to work together in international networks, and the aim is to better understand the causes and effects on national, this means regional, and also international sustainable development. And for us, the collaboration, especially with Serbia, Bosnia-Herzegovina, and Germany, is really important to recognize problems and come together to have sustainable future. Kai je rekao da je u suštini veoma bitna ova saradnja koja postoji, pre svega ova saradnja koja je ostvarena u okviru ovog dakle, simpozijuma između Nemačke, Srbije i Bosne i Hercegovine u smislu razmatranja zajedničkih problema, dakle ekoloških problema, problema održivog razvoja. I onda kako bi se rješavanje, naravno. Sigurno, kako bi se ti problemi i sagledali, a kasnije mogli i da rešavaju na jedan adekvatan način i normalno radi razmene iskustava koje postoje, jer ja moram da skrenem pažnju da ovaj kampus Birkenfeld sa koga kolega dolazi sa Univerziteta u Triru je jedan od retkih kampusa u Evropi koji je prepoznat kao takozvani zero waste kampus. Znači, tu nema nikakvog otpada. To je fantastično. Sve je u ciklusu, sve je znači, potpuno ekološki, uključujući i njihovo zagrevanje i korišćenje vode koje se potpuno znači, u ciklusu transformiše, tako da najpozitivnije karakteristike za primenjenu nauku koja se na njihovom univerzitetu odvija. Upravo kao što je sama Najva i kazala, tamo je sve to primenjeno, nadamo se da će tako biti jednog dana i kod nas. Ako nastavimo ovim tempom, odnosno ako nastavite ovako i svi mi skupa da mislimo globalno, delujemo lokalno, verujemo da će jednog dana eto i kod nas biti približna slika. Mi smo vreme koje je predviđeno za ovaj razgovor ispunili. Ukoliko je ostalo još nešto da je vrlo bitno, a da nismo spomenuli, evo Dragana, na samom kraju recite i samo me još interesuje da nam gosti kažu kako su zadovoljni gostoprimstvom i kako im se sviđa Srbija i Bosna. Just one question for the end. What do you think about this region, Serbia? How do you feel here? It is my, I don't know, fifth, sixth visit in this city, this region. I think, I hope we will have a good future. And I think important for a good future in this region, but also in all other regions of our network, is the fruitful cooperation of students. I think students are very important for the future of Europe, for the future of all regions, and friendship between the students is one of the most important goal of our network. And I could say we have a wonderful friendship between all professors in the network. It's a good basis for this. Drago nam je zbog toga. Pa evo, ko je razumeo, a ja ću ipak prevesti. Thank you very much. Znači, u najkraćim crtama profesor smatra, pošto ovo nije njemu prvi put da je ovde, on voli da uvek ovde dođe i naravno svi naši gosti, kaže da je suština te saradnje i tog budućnosti čak ne samo ovog regiona, nego cele Evrope u saradnji. Mi to također prepoznajemo kao jednu vrhunsku karakteristiku i mislim da je to razlog zašto i naš fakultet eto ovako uspešno sarađuje i trudi se da sarađuje i na međunarodnom planu.
Mnogo vam hvala što ste bili gosti Budilice. Želim vam puno sreće kako sada na ovom projektu, odnosno simpozijumu, tako i nadalje, da saradnja bude ovakva i još bolje. Hvala vam. Hvala najlepše. Hvala.